A dobro, ja mislim, svi imamo veliku želju, svi znamo šta nam slijedi u sljedećim utakmicama, bit će veoma teško. Irska ima odličnu ekipu, odličan kolektiv i mnogo dobro taktički stoji na terenu, to se pokazalo u kvalifikacijama. Pobjedili su Njemačku, ali ja mislim da je naša prednost, igramo prvu kuću, u Zenicu možemo svakome go dati, to smo pokazali, svakome smo go dali u Zenicu od uvijek. I napadački igrali 90 minuta, tako nadam se da ćemo napraviti dobar rezultat ovdje, pa gore otići da odbranimo taj dobar rezultat. Evo, je li igra kao iz utakmice protiv Velsa možda pravi recept kako se treba postaviti protiv Irske? To su mentalitetom nekako i stilom igre, dosta slične ekipe. Da, apsolutno isti stil igre, samo što eto, Vels ima par zvijezda, Ramzija i Bejla koji igraju u evropskim ekipama. Bejle igrač od 100 milijona, takve igrače nema Irska, ali ja mislim da su Irci mnogo opasni, imaju dobrog trenera, kažem, taktički su odlični, to su pokazali u kvalifikacijama. Mislim da će naš stručni štab to dobro analizirati, kao što su do sad uradili, i da znamo odgovoriti na njihove te napade, i vjerojatno to će biti prekide i duge lopte i tako. Evo, s Irskom smo igrali već jednom, izgubili 1-0 u prijateljskoj utakmici u Dublinu. Koliko dobro poznaješ ti Irce? Da, bio sam ja tad tu, bio sam na klubu tu utakmicu, međutim to nije nikakvo mjerilo, pošto smo mi tad svi došli sa odmora. Oni su se spremali za svjetsko prvenstvo, mislim, ili evropsko, nisam siguran, da. Tako da to nije mjerilo bilo. Tad su isto imali odličnu ekipu, svi su bili u formi, njihovi igrači, i bilo nam je mnogo teško, i vidjeli smo kako je teško igrati u Dublinu pred njihovim navijačima. Bio je pun stadion i pravi je pritisak 90 minuta, tako da neće biti ni malo lako, sigurno. Evo, Ivo, za kraj možeš nam reći kako si zadovoljan svojim partijama u Karabagu? Stvorili ste taj neki evropski kontinuitet, evo dvije sezone za redom, Evropska liga. Je li konačno došlo vrijeme možda sljedeće sezone da napravite taj proboj u Ligu šampiona? Pa naravno, i ove sezone je želja to bila sina, da odijemo u Ligu šampiona, međutim, eto, ispali smo Celtika nekako nesretno, 1-0 smo izgubili samo. Ali eto, svi gledamo prema Ligi šampiona i to nam je cilj, iz godine u godinu pravimo nekako jaču ekipu, i bitno da smo u Evropi konstantni, da smo u Evropskoj ligi, da smo pokazali da možemo se nositi sa najboljim ekipama. Igrali smo i protiv Tottenhama, Monaka, imamo stvarno možda najjaču grupu u Evropskoj ligi, i opet se borimo tu za prolazak u naredni krug.